U osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi sutra će biti održana prezentacija rezultata istraživanja stanja statusa kičmenog stuba kod dece u okviru projekta Stoj pravo, rasti zdravo za učenike ove škole i decu predškolskog uzrasta iz predškolske ustanove Poletarac. U petak, 5.12.2014. godine, u osnovnoj školi Simeona Ranicki održat će se prezentacija istraživanja kičmenog stuba kod dece koji je organizovan u okviru projekta Stoj pravo, rasti zdravo. Ovom prilikom našu školu će posetiti zaposleni sa Fakulteta za fizičko vaspitanje iz Novog Sada i prezentaciju će održati roditeljima osnovne škole Simeona Ranicki, čija su deca učestvovala u projektu, kao i roditeljima predškolske ustanove Poletarac, koja je takođe bila uključena. Roditelji će dobiti izveštaje za testiranu decu na CD-u ili štampano, brošure i DVD izdanja sa korektivnim vežbama. Prezentacija rezultata biće upriličena u 17:30.